Poštovani gledalci, počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Viši sud u Zaječaru osudio je na jedinstvenu kaznu zatvora od 40 godina 28-godišnjeg Vladicu Rajkovića iz sela Vratarnica, jer je prošlog leta silovao i ubio trogodišnju devojčicu Anđelinu Stefanović, ali i zbog ubistva Dragane Stanković nekoliko godina ranije. To je maksimalna kazna koja je mogla da se izrekne optuženom po pravilima srpskog zakonodavstva. Ovo je prvostepena presuda na koju Rajković ima pravo da se žali apelacionom sudu. Njemu je danas također produžen pritvor. Predsedavajući Saveta ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić razgovarao je danas u Mostaru s premijerom i novoizabranim predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, kojem je čestitao pobedu na predsedničkim izborima u Srbiji. Zvizdić je naglasio da je to pobeda Evropske Srbije, čvrsto opredeljenje za mir i stabilnost regiona. Dobra i kvalitetna komunikacijska infrastruktura preduslov je za ubrzani ekonomski razvoj, za brži protok roba, ljudi i kapitala, rekao je Zvizdić, dodavši da pored ekonomskog ona ima i značajan politički kapital, jer će se komunikacijski integrisani region brže približavati Evropskoj uniji. Premijer Srbije Aleksandar Vučić poklonio je danas u Mostaru hrvatskom kolegi Andreju Plenkoviću čokoladu Galeb kompanije Pionir Subotica tokom obilaska štanda na kojem su u okviru Međunarodnog sajma privrede u Mostaru predstavljene srpske kompanije. U Staroj Pazovi je danas održana prva radionica u okviru projekta tretmana otpadnih voda kroz iskorištenje resursa koji finansira Objedinjeni istraživački centar Evropske komisije. Kao deo strategije Evropske unije za Dunavski region u Srbiji, ovo je pilot projekat u kome učestvuju opštine Stara Pazova i Inđija. U Srbiji se tretira svega 10 do 11% otpadnih voda i to na klasičan način da bi se dobila čista voda. Ali otpadne vode sadrže i resurse koje je također moguće iskoristiti, što je upravo cilj ovog projekta. Međunarodni eksperti predstavili su inovativna rešenja tretmana otpadnih voda, odnosno dva koncepta, centralizovani pristup jednim prečišćivačem i mogućnosti stvaranja zelene energije i recikliranje nutrijenata koje otpadne vode sadrže. Skupština opštine Stara Pazova trebalo bi sutra da usvoji plan generalne regulacije naselja Stara Pazova. Na dnevnom redu je i odluka o izradi izmena i dopuna plana generalne regulacije Surduka, a odbornici bi trebalo da prošire obim delatnosti vodovoda i kanalizacije. Na dnevnom redu je i odluka o poveravanju na upravljanje kompleksom bazena ovom javnom preduzeću, a na raspravi će biti i lokalni akcioni plan za unapređenje položaja Roma do 2021. godine. Pred odbornicima će biti odluka o kriteriju za kategorizaciju opštinskih puteva i ulica, odluka o javnom linijskom prevozu putnika i odluka o radnom vremenu ugostiteljskih objekata. Zbog planiranih radova na elektromreži, elektrodistribucija Stara Pazova najavila je isključenje struje sutra od 9 do 14 časova. U tom vremenu biće isključene trafostanice, deponija smeće, Rupov salaš i Nukleus. U slučaju lošeg vremena radovi će biti odloženi. Ciljem da vaspitači i roditelji čuju nešto više o tome koliki je značaj uzora za decu od rođenja do 7. godine, održan je seminar u Beogradu na temu kako uče mala deca uzor i oponašanje, kome su prisustvovale i predstavnice iz predškolske ustanove Radost iz Novih Banovaca. Obuku je organizovalo Waldorf društvo, a radi se o Waldorf pedagogiji koju vrtić proučava zajedno s drugim pravcima u okviru programa vrtića. Seminar je održan u vrtiću Svitac u Beogradu. Na aprilskoj izložbi u Galeriji Centra za kulturu Stara Pazova svojim radovima se predstavlja Dragana Bojić, akademska slikarka iz Beograda. Izložbu pod nazivom Dinamika haosa sinoć je otvorila Marija Ristić, istoričarka umetnosti, naglašavajući da Dragana na apstraktan način odslikava lična osjećanja u najsitnijim delovima živim i komplementarnim bojama. Autorka je dobitnik više nagrada iz oblasti slikarstva. Imala je 30 samostalnih izložbi i učestvovala na više od 300 grupnih izložbi u zemlji i inostranstvu, a Staropazova Slovačkoj publici se predstavlja po prvi put. Njenih 20 akrila na platnu bit će izloženi u galeriji do kraja meseca. Tokom noći stiže jače na oblačenje, sutra hladnije sa kišom, jutarnja temperatura 8, a najviša dnevna 15 stepeni Celzijusa. Bilo je ovo sve u vestima radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program.